Ako vaj video, izgrm mi do 5 lajkova, ja ću snimiti jedan brutalan challenge. Tam, tam, tam! Tam, tam, tam! Da! Kaj šta vidite? Ja sam u Zdenčini. Vjerovatno do ljeta neće biti škole. Znači online škole. I znači prije video sam htio reći. Prije vidjeli ste da ću ići u dućan ovako obučeni zbog virusa. I da se pripremilo i da ne trebamo izlaziti. Napravit ću ogroman push s trofejima. U Brawl Starsu, naravno. Igrat ću s nekim ljudima, pustit ću vam replayme. Gameova. Baš će vam neki sigurno 20k. On ima taj 17.000, pa će on negdje 20.000 imat. Nakon sljedeće sezone, a ja ću imat nekih 23.000. 22-23 tisuće. Tako da igrat ćemo to, 3-3, logično. I to što nema 3. I da, Laura, ovdje što nam škole, mogu još što brže da probiti ovu. Ovu, znate, školu i onda ću samo pustat trofeje. I onda nakon te sezone odmor od silnog pušenja nekih 5-6 tisuća trofeja. No, najdarmo 5-6, 3-4 tisuća velike. Možemo očekivati od sljedeće sezone. Samo pušat 4 tisuća trofeja. I sorry, ljudi. Znači ono, ljudima prosiš da nekoliko mjeseci treba da dođe do 3-4 tisuća. Osvoj prvi, a ja ću očito u jednoj sezoni to osvoj, zanimljivo. To je veliki broj trofeja, čak i makar vi, kako se zove, imate toliko, znači to je dobra brojka. Pa, se vidim, ja ću se namučit. Pao mi mobitel. Mogu, pa daj mi telefon. Znači da, ajmo ponačno u taj video. Znači, kao što vidite, došli smo u dućan i baš nema ljudi. Pokazat ću vam, vidjeli ste na početku videa da se moramo držati 2 metra udaljeno. Tako da, da. Ovo tu ništo. Da. Znači, ljudi. Da. Kao, ne smijemo biti 2 metra. Jedni od drugih. Kao, zbog virusa. Potrgala mi se rukavica. Evo ga naći, da. Uzet ćemo. Da, kao što vidite, da. Ajde, vej, ovo je u blizini Zdenčine. Da, tu dosta često idem. Tako da.